Po statistici, profil nezaposlene osobe u Crnoj Gori izgleda ovako. To je žena od preko 50 godina sa sjevera zemlje i sa srednjom stručnom spremom. Na evidenciji Zavoda za zapošljavanje na kraju 2018. godine nalazi se 41.840 nezaposlenih lica, što je za 10.000 manje u odnosu na kraj 2017. Više od polovine su žene, 58.49%, smanjeno učešće mladih do 25 godina, ali je povećano učešće starijih od 50 godina. Koliko zaista ima nezaposlenih u Crnoj Gori iskazuje se kroz dvije cifre. Stopu nezaposlenosti na osnovu evidencije zavoda, koja trenutno iznosi 18%, i takozvanu anketnu stopu koju radi Monstat, a koristi i vlada za svoje potrebe, prema kojoj je ta stopa manja za 4%. 45,46% su, da kažem, srednjoškolci, visokoškolaca i direktori su već saopštili 8.800 ili 21%, i sa prvim i drugim stepenom obrazovanja, uglavnom nekvalifikovani i polukvalifikovani lice, ima oko 33,55%. Direktor zavoda ističe i da ove godine imamo alarmantan podatak kada govorimo o odnosu domaće i strane radne snage tokom sezone. Svega 9.000 sezonaca je iz Crne Gore. U ovoj godini izdato je više od 24.964 dozvola za rad i zapošljavanje, što je 22% više nego prošle godine. Mustafić se slaže i da veliki problem za Crnu Goru predstavlja i sve veći broj građana koji posao traže u nekoj od zemalja Evropske unije. Mi se moramo truditi sa više strana, prvo da poboljšamo naš privredni ambijent i da domaćem radniku ponudimo kvalitetna radna mjesta u realnom sektoru. I s druge strane, naravno, da pokušamo da nagradimo sa boljim platama i sa boljim uslovima rada. Što se tiče planova za narednu godinu, između ostalog, Zavod je za mjere i programe stimulisanja zapošljavanja predvidio 3 miliona eura, odnosno mogućnost zapošljavanja za oko 2300 osoba.